Nalazimo se u Ikarbusu. Iza mene je prototip prvog međugradskog autobusa sa Euro 6 motorom, a to će upravo biti međugradski Ikarbus na šasiji Mercedesa C500 RF. Pogledajte kako teče proizvodnja, a isporuka se očekuje u narednim mesecima. Prototip pod radnim nazivom IK313, kog je kupilo preduzeće Rivalitas, trenutno se nalazi u fazi limovanja. Nakon limarskih radova autobus će preći u komoru za farbanje, odakle će se uputiti na liniju završne montaže. Osim već standardnih sistema protiv proklizavanja i blokiranja točkova, autobus će imati autonomni sistem za kočenje u slučaju opasnosti, a tu je i sistem upozorenja protiv napuštanja saobraćajne trake. Ekološki čist motor OM936 zapremine 7,7 litara, koji će isporučivati 299 konjskih snaga, je uparen sa 600-brzinskim manualnim menjačem takođe iz Mercedesa. Kao i drugi autobusi iz Ikarbusovog proizvodnog programa, i ovaj će imati puno ugradne robe iz Srbije. Za buduće putnike ovog autobusa bit će obezbeđeno 55 sedećih mesta proizvođača Sege, a galerije za putnike će obezbediti italijanski proizvođač Prima. Iako će ovaj autobus izaći iz proizvodne hale sa trokrakom zvezdom, u Ikarbusu je trenutno sve u znaku MAN-a. Osim 5 solo autobusa za Novi Sad, koji će biti na sopstvenoj šasiji, u fazi proizvodnje je 12 autobusa IK112M na MAN-ovim šasijama. Takođe, Ikarbus je nedavno pobedio na beogradskom tenderu za 30 zglobnih autobusa, tako da će i biti isporučeni autobusi IK218M na MAN-ovoj šasiji A24. Osim novih autobusa, u hali Ikarbusa se trenutno remontuju autobusi tipa IK103 i IK218N za potrebe beogradskog GSP.